Ponekad najopasnija stvar nije osoba koja vas manipulira, nego trenutak kada počnete vjerovati da je vaš posao spasiti je i bez da primijetite, počinjete se uništavati polako. Previše razumijevanja, previše strpljenja, previše pokušaja da objasnite vlastitu bol nekome tko nikada nije želio pogledati vlastiti kaos. Počeli ste hodati oprezno, mjeriti riječi unutar vlastite kuće, pokušavati održati mir dok ste iznutra polako nestajali. I što ste više pokušavali popraviti odnos, postajali ste zbunjeniji, jer neke osobe ne žele ozdraviti, žele nekoga tko će nositi posljedice njihovog unutarnjeg nereda, a postoji veoma bolan trenutak kada konačno shvatite da ne možete izliječiti osobu koja ne priznaje da povređuje druge. Tu počinje vaša jasnoća. Ako ste umorni od gubljenja sebe pokušavajući spasiti ljude koji nikada nisu htjeli spasiti vlastito ponašanje, pretplatite se na kanal. Možda je ovo prvi put nakon dugo vremena da osjećate kako netko razumije vaš tihi umor. Postoji razlog zašto su empatični ljudi često emocionalno iscrpljeni. Ne zato što su slabi, nego zato što predugo pokušavaju razumjeti ono što ih uništava. I možda ste i vi prošli kroz to. Tražili ste objašnjenja za hladnoću, opravdavali poniženja, uvjeravali sebe da će više ljubavi, više strpljenja i više razumijevanja jednog dana promijeniti drugu osobu. Ali postoji istina koju mnogi nauče prekasno. Ne možete izliječiti nekoga tko koristi vašu dobrotu kao prostor za vlastitu destrukciju. To boli, jer srce želi vjerovati da svatko može postati bolji ako je dovoljno voljen. Ali stvarnost je mnogo tiša i mnogo teža od toga. Neke osobe ne žele ogledalo, žele publiku. I upravo tu počinje emocionalna zamka. Što ste više pokušavali pomoći, više ste bili iskorišteni. Što ste više opraštali, više su se granice pomicale. Što ste više objašnjavali svoju bol, manje ste bili viđeni. Marko Aurelije je napisao: koliko još vremena ćeš dati drugima da upravljaju tvojim umom? I možda vas upravo to sada boli najviše. Shvaćanje koliko ste dugo živjeli oko tuđeg kaosa, dok je vaš unutarnji svijet polako propadao. Najtužniji dio emocionalnog iscrpljivanja nije samo bol koju ste osjećali, nego osoba koja ste postali pokušavajući izbjeći još više boli. Počeli ste šutjeti o stvarima koje su vas povređivale. Počeli ste smanjivati vlastite potrebe kako ne biste izazvali novu napetost. Počeli ste vjerovati da je vaša odgovornost održavati emocionalnu ravnotežu za oboje. I upravo tada ste počeli nestajati unutar sebe. To se događa veoma tiho. Nitko izvana možda ništa ne primijeti, ali iznutra čovjek se polako raspada. Počinjete osjećati krivnju zbog vlastitih emocija. Počinjete se pitati jeste li previše osjetljivi. Počinjete objašnjavati jednostavne stvari kao da ste stalno na suđenju. I što ste više pokušavali spasiti drugu osobu, više ste gubili kontakt sa sobom. Jer narcisi često ne traže partnera koji će ih razumjeti. Traže nekoga tko će tolerirati ono što oni ne žele promijeniti. To je veoma bolna istina. Posebno za ljude koji imaju veliko srce, jer empatične osobe vjeruju da će dovoljno ljubavi jednog dana omekšati hladnoću druge osobe. Ali Seneca je upozoravao: onaj tko pokušava liječiti tuđu ludost, često izgubi vlastiti mir. I možda ste upravo to osjetili. Davali ste sve više sebe, a za uzvrat dobivali sve manje sigurnosti. Vaša dobrota nije donosila bliskost. Donosila je još veća očekivanja, još više emocionalnog pritiska, još više iscrpljenosti. I najgore od svega, počeli ste misliti da je normalno živjeti bez unutarnjeg mira. To je ono što dugotrajna manipulacija radi čovjeku. Promijeni mu osjećaj normalnog. Počnete vjerovati da je normalno stalno paziti na ton glasa drugih ljudi, da je normalno osjećati tjeskobu prije običnog razgovora, da je normalno izgubiti vlastiti identitet pokušavajući održati odnos. Ali nije. I vaše tijelo je to znalo mnogo prije nego što je vaš um bio spreman priznati. Zato ste bili umorni čak i kada se ništa veliko nije događalo. Zato ste osjećali emocionalnu težinu i u tišini. Jer tišina te osobe nikada nije značila sigurnost. Ako osjećate da prvi put netko opisuje ono što ste godinama pokušavali objasniti bez uspjeha, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada počinjete vraćati sebi jasnoću koju ste izgubili
pokušavajući spasiti druge. Postoji još nešto veoma važno što mnogi emocionalno iscrpljeni ljudi teško prihvate. Ne možete pomoći osobi koja ne vidi problem u vlastitom ponašanju. To je jedna od najtežih lekcija emocionalnog sazrijevanja, jer srce želi vjerovati da će iskren razgovor nešto promijeniti, da će dovoljno strpljenja otvoriti nečije oči, da će vaša bol jednog dana biti shvaćena, ali neke osobe ne slušaju da bi razumjele, slušaju samo kako bi zadržale kontrolu nad situacijom. I tada se događa nešto veoma opasno. Počinjete trošiti vlastiti život, pokušavajući objasniti svoju čovječnost nekome tko profitira od vaše zbunjenosti. Epiktet je govorio: nitko vas ne može povrijediti bez vašeg pristanka da ostanete vezani za ono što vas uništava. To ne znači da je vaša bol vaša krivnja. Ne. To znači da postoji trenutak kada morate prestati pokušavati spasiti odnos po cijenu vlastitog mentalnog zdravlja. I možda ste već osjetili taj trenutak, kada ste shvatili da više ne prepoznajete sebe. Prije ste bili mirniji, topliji, lakši, a onda ste postali osoba koja stalno analizira, stalno sumnja, stalno pokušava predvidjeti emocionalne promjene drugih ljudi. To iscrpljuje dušu. I možda najviše boli činjenica da ste dugo vjerovali kako je vaša ljubav dovoljna da nekoga promijeni, ali prava promjena nikada ne dolazi iz tuđe žrtve, dolazi iz osobne odgovornosti, a narcisi često izbjegavaju upravo to, odgovornost. Zato prebacuju krivnju, zato stvaraju emocionalnu maglu, zato vas tjeraju da sumnjate u vlastite osjećaje, jer zbunjena osoba je lakša za kontrolu, ali postoji trenutak kada umorno srce počne vidjeti jasnije. I tada nastupa tiha unutarnja revolucija. Više ne osjećate potrebu spasiti svakoga. Više ne pokušavate objasniti svoju vrijednost. Više ne nosite emocionalni teret za dvoje ljudi. I upravo tada počinjete vraćati svoju energiju sebi. Ako osjećate da više ne želite gubiti godine pokušavajući popraviti ljude koji ne žele pogledati vlastiti kaos, pretplatite se na kanal. Ovdje učite kako zaštititi svoje srce bez mržnje i bez gubitka vlastite dobrote. Ali postoji još jedna emocionalna zamka o kojoj se veoma malo govori. Krivnja. Jer kada empatična osoba konačno počne postavljati granice, često se osjeća kao da izdaje nekoga. To je veoma duboka psihološka rana. Navikli ste spašavati. Navikli ste razumjeti. Navikli ste nositi emocionalni teret čak i kada vas uništava. I zato distanca u početku boli. Ne zato što je pogrešna, nego zato što prvi put birate sebe. Zenon iz Citija govorio je: bolje je spotaknuti se slijedeći istinu, nego trčati prema iluziji. A možda ste upravo sada prvi put dovoljno iskreni prema sebi da priznate nešto veoma teško. Nije vas uništavala samo druga osoba. Uništavala vas je nada da ćete jednog dana konačno biti dovoljno voljeni ako date još više sebe. To je iscrpljujuće, jer čovjek tada stalno pomiče vlastite granice, misleći da će još malo strpljenja donijeti mir. Ali mir nikada ne dolazi kada stalno izdajete vlastite emocije. Mir dolazi kada prestanete popravljati ljude koji ne žele promijeniti sebe. I upravo tu počinje vaš povratak sebi. Tiho, polako, ali stvarno. Postoji trenutak kada čovjek više ne može ignorirati vlastiti umor. Ne onaj fizički, nego duboki emocionalni umor koji nastane kada godinama pokušavate održati odnos koji vas polako prazni. I možda ste dugo odbijali priznati koliko ste iscrpljeni, govoreći sebi da će biti bolje, da druga osoba prolazi kroz težak period, da trebate imati još malo strpljenja, ali istina se uvijek pokaže kroz ono što osjećate kada ostanete sami sa sobom, a vi ste počeli osjećati težinu čak i u tišini. To je veoma važan znak, jer kada odnos počne uništavati vaš unutarnji mir, vaše tijelo to osjeti prije nego što vaš razum prihvati stvarnost. Počinjete gubiti energiju. Počinjete osjećati emocionalnu napetost bez jasnog razloga. Počinjete živjeti kao da stalno očekujete novi problem. I upravo tada čovjek shvati koliko je dugo bio u stanju emocionalne pripravnosti. Niste više živjeli slobodno. Živjeli ste oprezno. Mjerili ste riječi. Analizirali izraze lica. Pokušavali predvidjeti raspoloženja druge osobe kako biste izbjegli novu emocionalnu štetu. To nije ljubav. To je preživljavanje.
Ali mnogi ljudi ostanu zarobljeni jer im je teško prihvatiti jednu veoma bolnu istinu. Ne možete spasiti osobu koja koristi vašu empatiju kao prostor za vlastitu manipulaciju. Krisi Pisolija govorio je: mudrost počinje kada čovjek prestane lagati sebi. A možda ste upravo sada prvi put iskreni prema sebi. Možda prvi put priznajete koliko ste dugo bili usamljeni čak i pored nekoga. Koliko ste dugo nosili emocionalni teret potpuno sami. Koliko ste dugo pokušavali spasiti odnos dok nitko nije pokušavao spasiti vas. Ako osjećate da vam ove riječi vraćaju jasnoću koju ste godinama potiskivali, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada počinjete vidjeti svoju bol bez potrebe da je više opravdavate. Najopasniji dio emocionalne manipulacije nije uvijek ono što druga osoba radi, nego ono što vi počnete raditi sebi. Počinjete sumnjati u vlastite emocije, počinjete ignorirati vlastite granice, počinjete vjerovati da je vaša vrijednost povezana s time koliko možete izdržati. I upravo tu počinje tiho samouništenje, jer čovjek koji stalno spašava druge često potpuno zaboravi spasiti sebe. To je tragedija mnogih empatičnih ljudi. Daju razumijevanje čak i kada ih netko emocionalno uništava. Daju novu priliku čak i kada ih netko stalno povređuje. Daju još jedan dio sebe, iako su već iscrpljeni. I možda ste primijetili nešto veoma bolno. Što ste više pokušavali pomoći, druga osoba je postajala manje odgovorna za vlastito ponašanje. To se često događa, jer kada stalno popravljate posljedice nečijeg kaosa, ta osoba nikada ne osjeti potrebu da se stvarno promijeni. Seneca je govorio: tko stalno opravdava zlo, polako ga počinje prihvaćati kao normalno. I upravo zato morate biti veoma oprezni. Empatija bez granica pretvara se u samodestrukciju. To ne znači da trebate postati hladni ili okrutni. Ne. To znači da morate naučiti razliku između suosjećanja i emocionalnog žrtvovanja. Jer postoji velika razlika. Suosjećanje ne traži da izgubite vlastiti mir. Ljubav ne traži da uništite svoje mentalno zdravlje. Bliskost ne traži da stalno živite u emocionalnom strahu. Ali narcistička dinamika upravo to često stvara. Polaganu eroziju vaše unutarnje stabilnosti. I najgore od svega, to se događa toliko sporo da čovjek često shvati tek kada je potpuno iscrpljen. Ako osjećate da više ne želite nositi emocionalni teret za ljude koji odbijaju nositi odgovornost za vlastiti kaos, pretplatite se na kanal. Ovdje učite kako zaštititi svoju dušu bez potrebe za ratom sa svijetom. Postoji još jedna istina koju mnogi ljudi otkriju veoma kasno. Neki narcisi ne žele vaše ozdravljenje, jer vaše ozdravljenje smanjuje njihovu kontrolu. Dok ste bili zbunjeni, mogli su upravljati vašim emocijama. Dok ste bili puni krivnje, mogli su vas vraćati. Dok ste stalno pokušavali objasniti svoju bol, mogli su zadržati emocionalnu dominaciju. Ali kada počnete vraćati mir sebi, dinamika se mijenja. I tada često dolazi nova faza manipulacije, pokušaji izazivanja krivnje, neočekivana nježnost, pasivne provokacije, emocionalna zbunjenost. Sve kako biste ponovno izgubili unutarnju ravnotežu. Ali Epiktet je govorio: prava snaga čovjeka vidi se u onome što odbija dopustiti da ga kontrolira. A sada učite upravo to. Ne dopustiti da vas tuđi kaos ponovno povuče u emocionalnu maglu. To nije lako, jer dio vas još uvijek želi vjerovati da možete pomoći, ali morate sebi postaviti veoma teško pitanje. Koliko ste sebe već izgubili pokušavajući spasiti nekoga tko ne želi pogledati vlastitu tamu? To pitanje mijenja sve, jer tada čovjek počinje razumjeti da njegov život ne može biti beskrajni projekt spašavanja drugih ljudi. Imate pravo na mir, imate pravo na emocionalnu sigurnost, imate pravo na odnose u kojima ne morate stalno preživljavati. I možda prvi put nakon dugo vremena počinjete vjerovati da vaš mir nije sebičnost, nego nužnost. Zenon iz Citija govorio je: mir dolazi kada čovjek prestane ratovati protiv vlastite istine, a vaša istina možda je upravo ovo. Umorni ste, umorni od popravljanja, umorni od spašavanja, umorni od gubitka sebe zbog ljudi koji nikada nisu željeli stvarno ozdraviti. I možda upravo sada počinje vaš najvažniji povratak. Povratak sebi. Možda je najteži trenutak cijelog emocionalnog buđenja
Onaj kada konačno prestanete idealizirati osobu koju ste pokušavali spasiti. Jer dugo niste gledali stvarnost. Gledali ste potencijal. Gledali ste ono što bi ta osoba mogla postati jednog dana. Ono što ste se nadali da postoji ispod hladnoće, manipulacije i emocionalne udaljenosti. I upravo ta nada vas je držala zarobljenima. To je ono što mnogi ljudi ne razumiju. Empatične osobe ne ostaju zbog boli. Ostaju zbog nade. Nade da će ljubav promijeniti nekoga. Nade da će strpljenje izliječiti nečiji unutarnji kaos. Nade da će ih jednog dana konačno vidjeti onako kako su oduvijek željeli biti viđeni. Ali postoji veoma bolna istina koju život prije ili kasnije pokaže. Ne možete izgraditi mir s osobom koja se hrani vašom emocionalnom nestabilnošću. I možda ste to već osjetili. Što ste postajali mirniji, druga osoba je postajala nemirnija. Vaša tišina ih je provocirala. Vaše granice su ih ljutile. Vaša emocionalna stabilnost počela je razotkrivati njihov unutarnji kaos. Jer manipulativni ljudi često trebaju vašu zbunjenost kako bi održali kontrolu. Kleant je govorio, čovjek koji vlada sobom ne pripada više tuđim olujama. A upravo to sada učite. Prestajete pripadati tuđem kaosu. Ne kroz mržnju, ne kroz osvetu, nego kroz jasnoću. Počinjete razumjeti da nije vaš posao nositi emocionalnu odgovornost za nekoga tko odbija pogledati vlastito ponašanje. I to boli, jer ste dugo vjerovali da je ljubav isto što i žrtvovanje sebe, ali nije. Prava povezanost ne traži da izgubite vlastiti identitet kako biste održali odnos. Ako osjećate da prvi put jasno vidite koliko vas je koštalo pokušavati spasiti nekoga tko nije želio spasiti sebe, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada počinjete vraćati sebi mir koji ste godinama davali drugima. Postoji još jedna stvar koju mnogi emocionalno iscrpljeni ljudi teško priznaju sebi. Ponekad nisu bili zaljubljeni samo u osobu. Bili su emocionalno vezani za ciklus boli i povremenih trenutaka pažnje. To stvara veoma duboku psihološku ovisnost. Jer nakon dugih perioda hladnoće i najmanji znak nježnosti počinje djelovati ogromno. Jedna lijepa rečenica, jedan miran dan, jedan trenutak topline i srce ponovno povjeruje da će sada sve biti drugačije, ali tada se ciklus vraća. Nova zbunjenost, nova emocionalna udaljenost, nova krivnja i čovjek polako počinje živjeti između nade i emocionalnog iscrpljivanja. To uništava unutarnju stabilnost. Krisipis Solija govorio je, najteže okove čovjek nosi u vlastitom umu, a emocionalna manipulacija upravo tamo gradi svoje najdublje korijene. U vašoj percepciji počinjete misliti da trebate dati još više sebe kako biste konačno zaslužili mir. Počinjete vjerovati da je problem u vašem načinu ljubavi. Počinjete se pitati jeste li možda vi razlog tuđe hladnoće. Ali problem nikada nije bio u tome što ste voljeli previše. Problem je bio u tome što ste svoju vrijednost dali ljudima koji su je koristili protiv vas. I možda prvi put sada razumijete zašto ste bili toliko umorni. Niste se borili samo za odnos. Borili ste se za vlastiti osjećaj vrijednosti. To iscrpljuje čovjeka do dubine. Jer kada stalno pokušavate dokazati da zaslužujete poštovanje, duša polako počinje pucati. Zato je Epiktet govorio, nitko nije slobodan dok traži svoju vrijednost u rukama drugih. I možda je upravo to vaša najveća lekcija. Da vaša vrijednost nikada nije trebala biti pregovor. Ako osjećate da se unutar vas polako rađa nova jasnoća nakon godina emocionalnog kaosa, pretplatite se na kanal. Ovdje ne učite kako kontrolirati druge ljude. Ovdje učite kako ponovno pripadati sebi. Ali postoji još jedna zamka koju morate razumjeti. Kada se konačno počnete udaljavati od emocionalne manipulacije, često dolazi snažan osjećaj krivnje. Jer ste navikli spašavati, navikli ste popravljati, navikli ste nositi emocionalni teret čak i kada vas uništava. I zato distanca u početku djeluje kao izdaja. Ali nije. To je početak samopoštovanja. Zenon iz Citija govorio je, mudrost počinje kada čovjek prestane izdavati sebe kako bi zadovoljio druge. A možda ste upravo to radili godinama. Izdavali sebe malo po malo. Svaki put kada ste ignorirali vlastitu intuiciju. Svaki put kada ste opravdavali nepoštovanje.
Svaki put kada ste ostajali u emocionalnoj boli samo zato što ste se bojali pustiti iluziju. Ali sada počinjete vidjeti nešto veoma važno. Ne možete izliječiti osobu koja koristi vašu empatiju kao alat za vlastitu emocionalnu sigurnost. I zato morate prestati nositi odgovornost koja nikada nije bila vaša. Niste odgovorni za tuđi unutarnji kaos. Niste odgovorni za nečiju emocionalnu hladnoću. Niste odgovorni za spašavanje ljudi koji odbijaju pogledati sebe. Vaša odgovornost je drugačija. Zaštititi vlastiti sačuvati vlastito dostojanstvo, ne izgubiti sebe pokušavajući izliječiti nekoga tko se hrani vašom iscrpljenošću. I možda je upravo sada prvi put da osjećate nešto što dugo niste osjećali. Ne euforiju, ne osvetu, nego mirnu unutarnju jasnoću. A to je početak stvarne slobode. Postoji trenutak kada čovjek konačno prestane pokušavati biti razumljen od strane osobe koja nikada nije željela stvarno razumjeti njegovu bol. I taj trenutak mijenja sve. Ne zato što odjednom nestane tuga, ne zato što bol odmah prestane, nego zato što prvi put prestajete ratovati protiv vlastite intuicije. Godinama ste osjećali da nešto nije u redu, ali ste šutjeli, opravdavali, nadali se. I malo po malo počeli ste gubiti sebe pokušavajući spasiti nekoga tko se nije želio suočiti sa sobom. To iscrpljuje čovjeka na veoma dubok način, jer nije lako voljeti nekoga i istovremeno osjećati da vas ta ljubav polako uništava. To stvara unutarnji sukob koji drugi ljudi često ne vide. Izvana možda još uvijek funkcionirate, možda se smijete, možda nastavljate sa svakodnevnim životom, ali iznutra osjećate stalni umor, napetost, tihu emocionalnu težinu koju više ne možete objasniti riječima. I možda je najtužniji dio svega to što ste toliko dugo pokušavali spasiti odnos da nitko nije primijetio koliko ste vi trebali biti spašeni. Ali sada počinjete razumjeti nešto veoma važno. Nije vaš posao popravljati ljude koji se osjećaju ugroženo vašom emocionalnom jasnoćom. Nije vaš posao nositi tuđi unutarnji kaos na vlastitim leđima. I nije vaš posao uništiti vlastiti mir kako biste održali odnos koji vas polako gasi. Epiktet je govorio: prvo reci sebi tko želiš biti, zatim živi u skladu s tim. A možda prvi put nakon dugo vremena počinjete postavljati sebi to pitanje. Tko ste vi bez stalnog spašavanja drugih ljudi? To pitanje je bolno, jer ste dugo gradili vlastiti identitet oko pomaganja, razumijevanja i popravljanja svega oko sebe, ali postoji trenutak kada čovjek mora odlučiti želi li nastaviti spašavati druge ili konačno spasiti sebe. Ako osjećate da prvi put nakon dugo vremena birate vlastiti mir, bez osjećaja krivnje, pretplatite se na kanal. Možda upravo sada počinjete vraćati sebi dostojanstvo koje ste godinama žrtvovali zbog tuđeg kaosa. Postoji još jedna istina koju mnogi ljudi otkriju tek kada se emocionalno udalje. Koliko su dugo živjeli u stanju unutarnjeg preživljavanja. To postane jasno tek kada napetost nestane. Tada primijetite koliko ste često bili tjeskobni, koliko ste puta analizirali svaku poruku, koliko ste energije trošili pokušavajući izbjeći emocionalne sukobe. I tada dolazi veoma bolna spoznaja. Niste živjeli mirno, samo ste pokušavali izbjeći novu štetu. To nije isto. Klijent je govorio: nijedan čovjek ne može pronaći mir dok bježi od vlastite istine. A vaša istina možda je upravo ovo. Umorni ste od popravljanja ljudi koji ne žele ozdraviti. Umorni od objašnjavanja svoje boli. Umorni od emocionalnog hodanja po staklu. Umorni od toga da stalno morate dokazivati da zaslužujete osnovno poštovanje. I možda upravo sada počinjete razumjeti nešto što mijenja cijeli vaš život. Vaša empatija nije trebala biti kazna. Vaša dobrota nije trebala postati alat protiv vas. Vaša sposobnost da volite duboko nije bila slabost. Slabost je bila to što ste vjerovali da morate zaslužiti ljubav kroz emocionalno žrtvovanje. Ali prava ljubav ne traži da izgubite sebe kako biste je zadržali. Prava povezanost ne uništava vaš unutarnji mir. Prava bliskost ne traži da stalno živite u obrani. I možda prvi put sada osjećate razliku između ljubavi i emocionalne ovisnosti. To je veliko buđenje. Jer sada više ne želite spasiti svakoga. Sada želite zaštititi ono što je ostalo od vašeg unutarnjeg mira. A to nije sebičnost, to je emocionalna zrelost.
Ako osjećate da više nikada ne želite izgubiti sebe, pokušavajući izliječiti ljude koji odbijaju pogledati vlastitu tamu, pretplatite se na kanal. Ovdje učite kako ostati dobri bez potrebe da se uništite zbog drugih. I možda je najvažniji dio svega ovo. Niste preživjeli samo narcisa. Preživjeli ste verziju sebe koja je vjerovala da mora spasiti svakoga kako bi zaslužila ljubav. To je ogromna unutarnja promjena. Jer sada počinjete razumjeti da vaš mir ne smije ovisiti o tuđem ponašanju. Krisip iz Solija govorio je: mudar čovjek čuva svoj unutarnji svijet više nego bilo koje vanjsko bogatstvo. A vi sada učite upravo to, čuvati sebe, ne kroz hladnoću, ne kroz osvetu, ne kroz mržnju, nego kroz granice, kroz tišinu, kroz jasnoću, kroz odluku da više nećete izdavati vlastitu dušu kako biste održali odnos koji vas uništava. I možda nitko nikada neće potpuno razumjeti koliko vas je koštalo da konačno pustite, jer ljudi vide samo distancu. Ne vide unutarnje ratove koje ste vodili godinama. Ne vide koliko ste puta plakali u tišini. Ne vide koliko ste dugo pokušavali spasiti nešto što vas je polako lomilo. Ali vi znate. I upravo zato sada morate zaštititi svoj mir kao nešto sveto. Jer neki ljudi ne žele vašu sreću. Žele vaš povratak u stanje zbunjenosti, gdje ponovno mogu upravljati vašim emocijama. Ali sada više niste ista osoba. Sada vidite jasnije. Sada znate da ne možete izliječiti nekoga tko odbija priznati vlastiti kaos. I možda je upravo to vaša najveća pobjeda. Ne činjenica da ste otišli, nego činjenica da ste se konačno vratili sebi, tiho, dostojanstveno, bez potrebe da ikoga spašavate osim vlastite duše. Ako ste ostali do kraja, napišite u komentarima: biram sebe bez krivnje. I pretplatite se na kanal ako želite nastaviti graditi unutarnju snagu, emocionalnu jasnoću